Prvog dana dvodnevne akcije darivanja krvi u bolnici Srbije u Istočnom Sarajevu krv je darivalo 17 pripadnika policijske uprave Istočno Sarajevo, naveo je komandir policijske stanice za bezbjednost saobraćaja Pale Đorđe Žižović i istakao da je ovo samo jedna u nizu akcija darivanja krvi u kojoj tokom godine učestvuju pripadnici policije. Uvažavajući potrebe Zavoda za transfuzijsku medicinu Republike Srpske, MUP Republike Srpske organizovao ovu akciju dobrovoljnog darivanja krvi. Ispred policijske uprave Istočno Sarajevo danas će 17 policijskih službenika darivati krv i napominjem u naredna dva dana da se akcija nastavlja. Policijska uprava Istočno Sarajevo i MUP Republike Srpske inače najmanje 2 do 3 puta u toku godine se odazivaju na ovakav vid akcija kako bi u zavodima bilo dovoljne količine krvi za sve one kojima je ona potrebna. Ljekar u službi za transfuzijsku medicinu u bolnici Srbija Slađana Marijanović istakla je da je svaka akcija darivanja krvi značajna s aspekta zanavljanja zaliha krvi u službi za transfuzijsku medicinu. Što se tiče zaliha krvi, zalihe krvi su zadovoljavajuće, ali uvijek može bolje i uvijek treba novih davalaca, pogotovo mladi koji trebaju da se uključe da budu davaoci krvi. Pripadnici MUP-a, oni tradicionalno imaju nekoliko puta godišnje davanje krvi, svoje akcije davanja krvi i oni to urade sasvim uspješno i dobar je odziv i ovim prilikom im se baš zahvaljujemo na tome. Marijanovićeva je navela da krv mogu darivati svi zdravi građani životne dobi od 18 do 65 godina. Tako da svi oni koji već treba da napune 18 godina mogu već da razmišljaju da postanu davaoci krvi, da uđu u tu veliku humanitarnu porodicu davalaca krvi i oni to mogu da čine na svaka 3 mjeseca ako su u pitanju muškarci, ako su u pitanju žene na svaka 4 mjeseca. Generalno ljudi trebaju da budu zdravi jer ta krv kasnije ide nekim drugim ljudima. Tako da trebaju da budu ljudi koji ne boli od nekih hroničnih oboljenja, koji su zdravi, neke normalne tjelesne težine, normalnog pritiska, normalnog pulsa. U dvodnevnoj akciji darivanja krvi u bolnici Srbija u Istočnom Sarajevu učestvuju pripadnici policijske uprave Istočno Sarajevo, a akciju je organizovalo Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske.